Dobro vam večer, poštovani gledalci, gledate centralni Zenica Info. Ovo su vijesti dana. Počelo je evidentiranje djece za program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u osnovnu školu. Zenički Ze Forge domaćin četvrtog izdanja Hammer IT konferencije. Završen je tradicionalni konkurs novinsko-izdavačkog društva Naša riječ napiši priču u radi sliku. Počelo je evidentiranje djece za program obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u osnovnu školu. Program obaveznog prečkolskog odgoja i obrazovanja namijenjen je djeci koja će do 1. marta 2024. godine navršiti pet godina i šest mjeseci, koja u ovoj školskoj godini nisu pohađala neku od prečkolskih ustanova. Evidencija djece će se obavljati u prostorijama škole do 22. decembra tekuće godine. Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona u saradnji sa javnim i privatnim predškolskim ustanovama i osnovnim školama na području Zeničko-Dobojskog kantona planira implementaciju programa obaveznog predškolskog odgoja i obrazovanja za djecu u godini pred polazak u osnovnu školu. Ovo evidentiranje koje se provodi od 12. decembra do 22. decembra je redovna predaktivnost za planiranje i organizaciju programa u 2024. godini. Sva djeca koja 1. marta navrše 5 godina i 6 mjeseci su školski obveznici i roditelji su obavezni da ih evidentiraju u školama kojima oni gravitacijono pripadaju. Ovo je program koji se uspješno realizuje već dugi niz godina i kroz njega je prošlo na hiljade sadašnjih osnovaca. Svake godine ministarstvo nastoji poboljšati uvjete i poboljšati način rada programa obaveznog prečkolskog odgoja i obrazovanja. Samim tim ćemo određene preporuke koje smo dobili prilikom izvještaja o provedenom pro o programu u prošloj godini. Mi ćemo nastojati poboljšati sve ono što budemo naravno u mogućnosti. Evidencija djece će se obavljati u prostorijama škole do 22. decembra tekuće godine. O ljekarskom pregledu kao i potrebnoj dokumentaciji te vremenu realizacije programa roditelji, odnosno staratelji, će biti obavješteni putem sredstava javnog informisanja i putem obavještenja istaknutih na školi u kojoj su djeca evidentirana. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Četvrto izdanje Hammer IT konferencije održava se danas u Zenici. Organizator Zenički ze Forge okupio je u multiplex ekranu rekordnih 13 predavača i 300 učesnika uz devet firmi izlagača iz IT sektora. Ovo izdanje konferencije posebno naglašava važnost lokalne IT scene i njezin doprinos razvoju ekonomije tranzicijskog društva te tehnološke industrije. Važna je i radionica račerima člana ZEP Orđa, o IT zanimanjima za oni koji tek ulaze u svijet tehnologije. Mirza Sikirić, suosnivač ZEP Orđa i član organizacijskog tima konferencije, smatra kako je važno da Zenica jedan dan bude centar IT dešavanja u našoj zemlji to je nekako o, o, glavna okosnica događaja. Pored toga imamo a, sajamski dio gdje će svi posjetioci moći da posjeti i da komuniciraju sa IT firmama koji su tu. Imamo devet izlagača na tom dijelu. Dženan Hamzić iz Zeničkog Cape N Enterprise i predavač na temu vještačke inteligencije kaže kako IT scena u Zenici i tekako postoji, ali da je vrlo tiha. Volio bi da u narednih par godina imamo što više ovakvih događaja koji su važni za networking, za uvezivanje ljudi, mladih ljudi sa firmama, firma, firme da se predstave koje su tu u Zenci, koje tu rade. I zamolio bi, volio bi da i druge firme koje, su, koje posluju u Sarajevu i Tuzli da otvore svoje filijale u Zenci, da što više mladih ljudi zaposlimo. Na polju visoke tehnologije ove vrste Bosna i Hercegovina je još u razvoju i pokušava da stvori kritičnu masu firmi i profesionalaca koji bi mogli nositi razvoj tog sektora. Mladi IT stručnjaci odlaze iz naše zemlje, ali to nije slučaj samo u ovoj oblasti. Ima i dosta, ja i lično poznajem, koji se vrate u Zencu i isti taj IT posao radi za vani iz Zence i Sarajeva iz drugih mjesta u BiH. Tako da je u uh, biti ovo zanimanje neko, jedno zanimanje koje vam daje slobodu da radite odakle go želite i da ostvarujete svoju karijeru iz udobnosti svog doma. Ovogodišnje izdanje Hammer IT konferencije podržano je od Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta, što dodatno naglašava važnost ovog događaja. Za Zenice Info, Danko Travar. U nastavku, poštovani gledalci, pogledajte i blok ostalih aktuelnosti. Od strane tima zakutna respiratorna virusna oboljenja formiranog u javnoj ustanovi Kantonalna bolnica Zenica izdato je saopćenje da su posjete pacijentima u Kantonalnoj bolnici Zenica reducirane na sljedeći način. Dozvoljena je posjeta samo jedne osobe po pacijentu u toku predviđenog termina za posjete maksimalno 15 minuta. Djeci nisu dozvoljene posjete, posjetioci treba da nose zaštitnu masku preko usta i nosa tokom posjete. Načelnici organizacijonih jedinica bolnice prema vlastitoj procijene epidemiološke situacije mogu dodatno pooštriti uslove posjete sve do potpune zabrane. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović ugostio je organizatore koncerta u povodu dana zaljubljenih, a koji će se održati 10. februara u gradskoj areni Husein Smajlović, na kojem će nastupiti Saša Kovačević, Kolaps Band i Emilin Fetić. Ovom prilikom organizatori su upoznali gradonačelnika kako će predstojići koncert biti nezapamćen događaj u areni, a kojeg će pratiti svjetska scenografija i ozvučenje. Gradonačelnik Kasumović pozdravio je ovaj događaj posebno uzimajući u obzir činjenicu da u posljednje vrijeme koncerti nisu tako česti u areni sve zbog sadržaja na trgu Alije Izetbegovića poput Zenica Summer Festa i Zenica Adventura. a Biće mi drago da naša arena bude domaćin koncerta, posebno što se organizira simbolično povodom Dana zaljubljenih. Grad Zenica će podržati predstojeći koncert baš kao što podržavamo sve druge dobre sadržaje i manifestacije koje se dešavaju u gradu Zenica, kazao je gradonačelnik Kasumović. Završen je tradicionalni konkurs novinskoj izdavačkog društva Naša riječ, napiši priču, uradi sliku, koji već 17 godina rade u saradnji sa Kantonalnim ministarstvom za prostorno uređenje, promet, komunikacije i zaštitu okoliša. I ove godine učenici i učenice su pokazali veliko interesovanje i veliku talentiranost da pišu, odnosno slikaju. Ovogodišnja tema je očisti i sačuvaj u prirodi uživaj. I pristiglo je više od 700 radova što govori da je tema bila inspirativna, a i nagrade koje je obizvijedilo ministarstvo. I ovo je najbolji način da se dođe do samih, da kažem, učenika, da, da ministarstvo na neki način dođe do osnovne i srednje škole, da, da kažem, podstakne od najranjih generacija da djecu, da kažemo, imaju svijest, svijest o zaštiti okoliša. Ministarstvo je obezbijedilo novčane nagrade za najbolje naša riječ pretplatu za njihov časopis iz ekologije, a djeca su se potrudila da žiri u sastavu Marela Zdena, Camra Pojskić, Adela Smajlović i Miroslav Šetka imaju i tekako težak zadatak. Moj rad zapravo govori o tome koliko je naša, naš grad, naša zenica lijepa sa čistim zrakom i sa svom ljepšom ekologijom. U drugom dijelu govori kako je u trenutnom stanju tužna i da tužno šumi šuma zbog nečistog zraka i zbog smoga koji nažalost vlada u našem gradu. Minela Lamojkić, Sara Kadrić i Zavidovića Imran Šabić iz škole u Babinu su dijelili ostala mjesta na konkursu za literarne radove u kategoriji osnovnih škola. Melika Hindija, Ahmed Čengić, Imad Đulić i Amila Mehić su prve nagrade u kategoriji srednjih škola. Važno je naglasiti da svi radovi, odnosno sva djeca pokazuju zaista da razmišljaju o okolišu, da su svjesna problema koji su vezani za to i to je važno poticati od malih nogu. Međutim, mislim da je posebno važno što se njih motivira kroz ovaj konkurs da to rade na kreativan način, pišući i slikajući i među ovim radovima zaista je bilo jako dobrih radova. Ja vjerujem i, i želim i nadam se da će neka od ove djece nastaviti i dalje da pišu. Srednje školci, odnosno srednjoškolke koje su osvojile prva mjesta na konkursu Naše riječi, napiši priču, uradi sliku su Ejna Muračević i Ajna Delić iz Zenice. Za Zenica info Alma Huskić. U takmicama devetog kola završene prvi dio takmičenja u premije Ligi sjedeće odbojke Bosne i Hercegovine. U društvu najboljih ekipa u najjačoj Evropskoj Ligi u ovom sportu nalazi se i klub sjedeće odbojke Čalik 07 i Zenice. Trenutno je Čalik 07 jedini zenički predstavnik u BH elitnom takmičenju dok su Zenica 92 i Bosna u nižem rangu u prvoj Ligi. Za razliku od ranije polusezona sezona Čalik 07 prvi dio takmičenja završio je na devetom predposljednjem mjestu na tabeli sa pet bodova i omjerom dvije pobjede i sedam poraza. Pa uzrok je mali pad. Mali pad u igri, onda onaj e, igrači mi neki su radili, neki su bili bolesni i tako da nismo mogli onaj da skupimo treninge, nismo održavali, ali e, Evo imamo sad novi upravni odbor i na čelu sa Kovačevićem, gospodinom Kovačevićem Dervišom, pa nadamo se u drugom, polu, u drugom dijelu sezone i da ćemo popraviti rezultati i na i, i imam puno pouzdanje u momke da ćemo napraviti dobar rezultat i da ćemo se vratiti kako smo navikli da budemo sredina tabele. U drugom dijelu sezone Čalkovce očekuje nešto lakši raspored. U gosti će Magla i Brezu, do gostu u Mostaru i Kodrine i to kod ekipa koji su također u donjem dijelu tabele. U prvoj ligi srednje odbojke grupa jug odbojkaši Zeničke Bosne su drugi na tabeli sa 18 bodova dok je Zenica 92 sedma sa minimalnim učinkom od jedne pobjede i šest poraza i nalazi se na sedmom mjestu na tabeli. Drugi dio takmičenja u ligama srednje odbojke Bosne i Hercegovine prema najavama starta u martu 2024. godine. Za Sport Info Mirsad Poštovani gledalce, gledali ste centralni Zenica Info. Sve aktuelnosti potražite i na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala za pažnju, želimo vam ugodan ostatak večeri uz naš program.